Da, evo nas i vidim kolegu Zvonka koji vrlo onako raspoloženo hoda među našim gostima večeras. Neki od gostiju, gošće, kažu da je mnogo poziva iz Bosne i Hercegovine i od one najodgovornije populacije, građani treće dobi. Zaista ja kažem, poneka bora može u starosti da se javi, ali na duši nikad nema bora. Svaka vam čast za plemenitost, za dobročinstvo koje večeras radite. Ja mogu da kažem da mi je čast da sam u ovim trenucima u društvu ambasadora Republike Turske u Bosni i Hercegovini. Gospodin Sadik Baburgirgin je u našem Teleton studiju. Gospodine Girgin, dobrodošli i vjerujem da i vi možete priznati da prisnost dakle, naroda Turske i Bosne i Hercegovine najbolje ilustruje ono što se večeras dešava upravo u našem studiju. Eminim ki siz de kabul edersiniz. Bu gece burada yaşananlar en güzel bir şekilde Bosna Hersek ve Türk halkının arasındaki yakınlığı gösteriyor. Kesinlikle. Svakom slučaju. Možete da nam kažete otprilike i kakva je situacija trenutno u Turskoj. Naravno, pomoć stiže generalno i globalno posmatrajući. Međutim, šta je ono što unesrećenima u ovim trenucima možda najviše treba? Şu anda tabii ki yardım çalışmaları, her türlü çalışmalar devam ediyor. Eminim ki dünyadan da her bir yandan yardım çalışmaları geliyor. Şu andaki durum nedir ve insanların en büyük ihtiyacı şimdi nedir? Şu anda en büyük ihtiyaç kalıcı konutların yapılması. Şu anda geçici konutlarda insanlarımız. O konuda da inşaatlara başlandı. Bir yıl içinde tamamlanması öngörülüyor. Tabii demin programınızda rakamlar da verildi. Çok büyük bir gayret gerektirecek. Dostlarımızın da desteğiyle bunun üstesinden geleceğiz. U ovom trenutku najpotrebniji je stalni smještaj. Veliki broj ljudi je zbrinut u privremenom smještaju, ali cilj nam je da svi dobiju svoj stalni smještaj i počelo se već sa izgradnjom stambenih objekata, a u planu nam je da za godinu dana završimo izgradnju svih stambenih jedinica za sve unesrećene. Svjesni ste i sami da je obim onog što se desilo stvarno izuzetno veliki. Puno energije treba, puno snage treba, puno rada treba da se sve ovo postigne, ali zahvaljujući prijateljima to će nam sigurno biti lakše. Da, zaista je planeta pokazala solidarnost, to večeras i tekako po brojkama koje možemo da čujemo rade i građani Bosne i Hercegovine. Mnogo vam hvala i hvala što ste dostupni uvijek za javni servis za radio i televiziju Bosne i Hercegovine. Hvala vam. Hepimizi kalbi bu anlamda sevindi. Burada da bu gece görüyoruz ki telefonlar durmuyor. Vatandaşlar sürekli alıyor. Size de teşekkür ederiz. Bizim hiçbir davetimize hayır demediniz. Her zaman geldiniz. Biz de Bosna Hersek Radyo Televizyonu'na, Pomozi Bağ'a katılan herkese çok teşekkür ediyoruz. Bütün Bosna Hersek bir arada Türkiye'ye olan dostluğunu ve insanlığını gösteriyor. A vi meni dozvolite da se zahvalim prvo vašoj kući, BH radio i televiziji, udruženju Pomozi Ba, svim ovim dragim ljudima koji ovdje odgovaraju na telefone, svim građanima koji pozivaju, svim građanima Bosne i Hercegovine, od srca hvala na svemu ovome. Velika zahvalnost je, stvara jednu prekrasnu atmosferu, hvala vam lijepo, vi izvolite. Hvala.